Po javnim konkursima za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, komunalne hidrotehnike, za ekonomski razvoj, obrazovanje i kulturu iz Uprave za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine, ukupno je dodeljeno 371 milion dinara. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović je rekao da se radi konkretno na osnovu strategije i koncepcije po kojoj se dodeljuju sredstva. Iz samih ugovora iz opština koje će ovdje dobiti odgovarajuća sredstva, vidi se da 5 ili 6 opština, ako se ne varam, spadaju u red manje razvijenih opština na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Takvih opština ima 18 koje prema nacionalnoj klasifikaciji spadaju u treću ili čak i u četvrtu grupu opština po stepenu razvijenosti. To je nešto što je ovdje naša trajna obaveza i što je i bio deo zaključaka na sastanku, zajedničkom sastanku, zajedničkoj sednici vlade Republike Srbije i pokrajinske vlade. Uprava za kapitalna ulaganja AP Vojvodine je podržala 15 projekata u 12 opština, naglasio je Nedeljko Kovačević, direktor Uprave za kapitalna ulaganja AP Vojvodine, a u januaru se očekuju novi konkursi. Gledali smo da uzmemo sve u obzir, sve segmente našeg društva, koliko je to bilo moguće sa ovim raspoloženim sredstvima. Tako da ono što je prioritet pokrajinske vlade, razvoj nerazvijenih sredina i razvoj industrijskih zona, dali smo kroz saobraćaj i vodoprivredu za opremanje industrijskih zona, što podrazumeva stvaranje ambijenta za dovođenje investitora, samim tim i zapošljavanje i razvoj lokalnih sredina. Među opštinama kojima su dodeljena sredstva nalazi se i opština Stara Pazova. Potpisujući ugovor, Milan Beara, zamenik predsjednika opštine, je izrazio zadovoljstvo što se planirano sa novom pokrajinskom vladom već ostvaruje i da u staropazovačku sredinu po prvi put stižu sredstva iz Uprave za kapitalna ulaganja. Sve ono što smo planirali i dogovarali od kako je nova pokrajinska vlada formirana, da se sada to i ostvaruje. Ukupna investicija je negde oko 55 do 60 miliona, 50% smo dobili od pokrajinske administracije, znači to je negde oko 25,5 miliona dinara. Pitali smo meštane Vojke koliko često koriste taj putni pravac i koliko će im rekonstrukcija značiti. Pa ne koristim baš puno, ali lepo je i drago nam je ako bude to nešto izgrađeno, kao što i ovaj centar se sad ulepšava, tako da volimo kad se nešto novo gradi, drago nam je. Pa znači će mnogo, u svakom slučaju da je u dobrom nije, šta da kažem drugo. Pa često koristim, da ti kažem, uzan je ovaj skroz do nadvožnjaka tamo i rupe sa strane, treba bi da se popravi. Kako je najavio Milan Beara, zamjenik predsjednika opštine Stara Pazova, nakon potpisivanja ugovora slijedi raspisivanje tendera, a rekonstrukcija raskrsnice i puta Vojka-Stari Banovci trebalo bi da bude završena do proljeća 2017. godine.